Naravno, zavist je, od najveći problema u zavisti jeste to što čovjek time vrijeđa svoga gospodara. To je uvreda stvoritelju uzvišenom. Jer je uzvišen je Allah odabrao nekome, može li neko imati nekakvu blagodat, bilo koje vrste i prirode, osim Allahovim određenjem, njegovom voljom? Ne može. Ti znači kada zavidiš, kao da kažeš gospodaru, ti to njemu nisi trebao dati. To je belaj, to je musibet. To je nedaća. To je Allah određen. Da li je to Allah trebao ili nije trebao, to nije tvoje. Allah dobro zna kome će dati određenu blagodat. Je li mu tu blagodat dao kao nagradu ili kao iskušenje? I to nije tvoje da ulaziš u to. Uzvišen je Allah, kako mu je dao tu blagodat, on će ga obračunavati za istu. Ali tvoje nije da mu šta? Zaviti, s otim nemaš ništa, to nije u tvojoj ruci. Allah daje kome želi i kako ponekad daje onima koji su loši u našim očima puno, a onima koji su dobri ne daje ništa ili obratno, to je Allahov kader i zato mudrost njegove odredbe i kadera ne zna nego samo on, a zavist je, znači, pogubna u svemu tome.